izuzetno velik. Dakle, boksujete svojom publikom i mislim da on tu ne može kalkulisati. Da, rekli smo već da onako jedino možda mana pred ovo može biti to što se zaista Edin Buhalo potrošio mnogo u organizaciju ovog duela. Kada već govorimo o tome, vrijedi istaći da su organizatori ovog eventa Ketty Box Promotion i menadžer Redo Dedejić iz Njemačke i Iron Puki Boxing Club. Koristimo dok se ne pojave Rami i Buhalo, da kažemo još nešto o olimpijskom boksu i o našim reprezentativcima. Dakle, Adem Petahović, Džemal Bošnjak, Tuša Valetić, Alen Rahimi, Čelvir Šedro su često tu na domak osvajanja značajnih trofeja, ali nekako u učinjim mečevima uvijek izgube nekim preglacavanjima i odlukama sudija 3-2. Svakako da tu vrlo, vrlo veliku ulogu igra i uticaj saveza, državnog saveza u organima Europske šeste federacije gdje mi nemamo svoje zadnje. Prije njih se isto to dešavalo, recimo Kukiću, Vidiću, Kučaku, Kelaloviću, Ranici, Belji. U Bosni i Hercegovini trenutno existira boksarska liga, ali je nekako na margini, nije atraktivna. Održana je sezona iz regionalne lige sa učešćem klubova iz Bosni i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Makedonije, što bi svakako bilo za pohvalu za dobijanje što većeg kvaliteta i iskustva naših momaka. Naš predstavnik Radnik je osvojio drugo mjesto, dok je Slavija zbog financijskih rezultata problema istupila iz te lige. I možda što je značajno isto na vlasti, da najbolje godine na terenu lige proglašen Adem Fetahović, član Radnika, ali odavde naš Sarajevo. Da, evo upravo očekujemo izlazak Alija Ramija, momka kažemo koji je rođen u Kuvajtu, a koji živi i takmiči se pod njemačkom zastavom. Očekuje se njegov izlazak u ring, dakle on je izazivač večeras, dok naš Edin Buhalo, alias Iron Puki, brani titulu VBO prvaka Evrope. Izgleda sam uvjereno, možemo reći. Jučer na vaganju na press konferenciji se tako ponašao. Dakle, Ali Rami 38 godina, zanimljivo samo 14 borbi, od toga 13 pobjeda, 12 nokauta i samo jedan poraz. Svoje prošle smrve, 13 pobjeda, od toga 12 nokauta, samo jedan poraz. Rođen u Kuvajtu, boksom od njemačkog sastava, u malom počas, Ali! Evo, dakle, dobio je Rami aplauz sarajevske publike, bez obzira što je protivnik našeg Edina Buhala. A sada upravo Iron Puki izlazi u ring. Dakle, trenutak za koji smo se nestrpljenjem očekivali. Večeras
od zastavom Bosne i Hercegovine. U crveni ugao dolazi nam ovo zaista kompletna dvorana, svi prisutni su na nogama i sigurno je da će Iron Puk imati veliku podršku domaće publike na svom putu kao odbrani titule VBO prvaka Evrope. Nesumnjivo, ovo je njegova veče, ali ova publika je tu dosad prevashodno da njega podrži. Tako je, dakle, vjerovatno i nadamo se da će to biti dodatni vjetar u leđa za njega, da neće onako podleći u fori, nego da će, evo vidimo tu i pojas koji je namjetio evropskom prvaku po VBO verziji. Čekali Iron Puk, evropski prvak ove, bilo verzi ustao je u ring, dakle 31 godina, 18 profesionalnih borbi, 18 pobjeda, od toga 17 nokautom, bez poraza, mi mu želimo da tako ostane večeras. Svakako, svakako, ja sam ubiđen da će tako biti. Dame i gospodo, crveni ugao, Iron Puklin! Dok čekamo na himnu, da spomenem da je večeras sa nama supervizor Susan Todd iz mađarske prestižne VBO sudije, odnosno supervizor ove prestižne organizacije, i hvala velika na vašem dolasku. Nama je čast. Dakle, evo dok čekamo himnu Njemačke, da kažem... Zašto se uopšte ovaj... Očigledno da ima nekih tehničkih problema u dvorani, ali evo da još jedan put ponovimo da su organizatori ovog eventa Ketty Box Promotion Team i menadžer Rijeđo Dedejić iz Njemačke i Iron Puki Boxing Club. A evo da kažemo da će sudija u ringu biti Mađarac Bence Kovaš, dok će Susan Todd biti supervizor ovog dela, također iz Mađarske, ona je dakle ispred VBO-a. Evo, slušamo himnu.
i himnu Bosni i Hercegovini. Ovom duelu imati veliku podršku publike koja će ga nositi. Još jedan put da ponovimo, dakle, Ali Buki, Iron Buki, prva VBO Evrope ima za izazivača Ali Aranović, njemački duel boraca koji zaista nemaju, onako, Iron Buki nema niti jedan poraz u 18 profesionalnih mečeva, Ali Rami 13 pobjeda i samo jedan poraz, dakle, dva jako kvalitetna borca. Možda je interesantno da, evo, prije nego što počne duel, da je Ali Rami možda i malo kasno ušao u ovaj svijet profi boksa, dakle, nema podataka da li imao tu neku amatersku karijeru, vjerovatno jest, ali za obzirom na broj njegovih godina, dakle, samo 14 profesionalnih mečeva, ima 38 godina. Pa upravo tako. Nažalost, nemamo tih podataka šta je bilo do ovog prvog profesionalnog meča, ali i ovo što imamo mečeva, dakle, uglavnom je dobijao prekidom, odnosno nokautima, i naš Buhalo također, i sam njegov nadimak koji je uzeo od Mike'a Tysona, i on je bio također Iron, dakle, željezni čeličnik. Dovoljno govori kakvom boksu preferira i ja se nadam da ćemo večeras imati upravo jedan žestok okršaj. Dakle, evo počeo je duel za borba za prvaka Evrope u VBO verziji. Dakle, samo da kažemo da je sudija u ringu Bence Kovač iz Mađarske, da su bodovni sudije Džamal Ibrahim iz Libanona, Zdravko Milojević Banja Luka i Mustafa Eremej Turska. Za one koji možda nisu upratili, dakle, Iron Puki, naš predstavnik u bijelom šorcu, dok je Ali Rami momak u crno-crvenoj opremi. Evo, prvi dobar udarac Edina Puhala u glavu protivnika i to je jako bitno. Preko prednje ruke protivnika, to mi je dobar pokazatelj kako bi mogao pogađati, obzirom da je Rami niži i preko njegovih ruku. Evo, zaista jako je bitno da Edin otvori ovu borbu na dobar način, da onako na početku odmah protivniku da do znanja šta ga čeka večeras u ovom duelu. Podsjetim još jedan put, Iron Puki brani titulu prvaka u VBO verziji, dakle, za sada bez jednog poraza, 18 mečeva, 18 pobjeda, od toga 17 nokautom. Thank you.
Inače, Edin Kuhalo, odnosno Iron Puki, rođen je 31. maja 1988. godine, a profi boksom se bavio 2011. godine. Onako početno ispitivanje snaga, ali zaista Iron Puki zadao je nekoliko dobrih udaraca svom protivniku i odmah na startu ga poljuljao i dao mu do znanja ko je glavni ovo meču. Evo i publika u dvorani daje podršku našem borcu i zanadat se samo da će do kraja nastaviti ovako i da će slaviti svoju 19. pobjedu u karijeri. Nadamo se 18. na pravi. Potrebe da ide u tuču, on bi morao raditi više ovom prednjom rukom i čekati da zada snažan i precizan udarac, obzirom da je za nijansu viši i da ima duže ruke od protivnika. Evo sada je jedan jako dobar direkt u lice protivnika. Evo publika traži da naš borac malo jače krene, ali svakako tomu ne treba. Ali evo zaista. Zaista sjajna serija Iron Puke. Poljuljao je Alija Ramlja, evo publika se probudila. Zanadat se samo da će nastaviti ovom ritmu, pobjeda neće doći u pitanje. Možemo reći odlična prva runda Iron Pukija, zaista apsolutno izdominirao, bio je kvalitetniji od svog protivnika, smo vidio uspio ga čak poslati u konopce i zanadat se samo da će tako nastaviti u drugoj. Svakako, čini mi se da nepotrebno ide malo više srce. Kvalitetnije protivnik, odame se morao pametnije boksati. Ne ići po svaku cijenu razinu. Da, zanadat se da će tako nastaviti, ali evo dok je ova pauza, da kažemo samo da je Iron Puki debitovao protiv Mile Jovanovskog 1. jula 2011. godine u Fojnici i savladao ga je nokautom. Kada je osvojio titulu VBO prvaka svijeta, savladao je također Njemca Kai Kurazavu 16. 2. 2019. godine, ali ta borba je bila u Njemačkoj za razliku od ove koja je u Sarajevu. Evo, počinje druga runda. Dakle, Iron Puki protiv Ali Rame za titulu VBO prvaka Evrope. Dakle, publika ponovo podržava Iron Pukija i zanadat se samo da će nastaviti tamo gdje je stao u prvoj rundi. Čini mi se da Iron Puki pokušava da protivnika stjera u kut i da onda iskoristi tu svoju visinu da mu zada neki udarce, baš kao što je bio slučaj u prvoj rundi. Sada se sjajno izvlačio i uzvratio, bravo za Iron Puki. Samo tako nastaje. Ovo je bila jedna lijepa eskivaža i propuštanje protivnika u konopce, što će ga svakako destimulisati prilikom sljedećih napada. Evo, dakle, zaista čini se da je Ali Rami poljuljan malo nakon ovog duela. Sada Iron Puki ponovo kreće u napad. O, ponovo jedan dobar direkt u lice protiv. Ovo mora češće raditi. Mora koristiti svoju visinu defensivu. Evo, sada ponovo ga istjera u kut. Definitivno je da Iron Puki ima dominaciju u ovom duelu, zanadat se samo da će nastaviti u istom ritmu i da će što prije protivnika poslati na podiju odbraniti titulu VBO prvaka Evrope. Evo. Samo ne treba dozvoliti da ga publika ponese i da krene u agresiju. Ovo je dakle bilo guranje. Dakle. Iron Puki nije pao od udarca, ovo je guranje protivnika, možda i znak nemoći njegovog protivnika. Ovo je samo
pokazatelj prevelike želje da se meč završi što prije. Ušli smo u posljednji minut druge runde i zaista možemo biti radosni onim da, dakle, da Edin Puhala, odnosno Iron Puk ima dominaciju ove prve dvije runde. Jedna dobra razmjena udaraca, međutim brzo su se zaustavili. Evo sami finiš druge runde. Gdje Rami traži spas u držanju. Evo, popak. Prošao preko rive. Ovo je već treći, četvrti put. Dakle, Rami pokušava zaista da, se nasloni na Pukija i odmori. Jer definitivno je da zaista izgleda i umorno i da sudarci koje je dobila su ga zaista pominjali. I možda i šteta što je kraj druge runde, jer možemo reći da ga je Iron Puki možda ima u ovom trenutku. Dakle, ovo je upozorjenje od sudara. Dakle, evo vidimo i krv na licu, ali Ramija... Ima tu neku grbotinu na nosu. Ovdje je bilo ovo nepropisno, ide glavom i mora se čuvati. Puhalo, kakve povrede. Evo, dakle. Zaista je sjajna i prva i druga ruda Edina Puhala. Ovo je kraj meča, ovo je prijeki do strane Ali Ramija. Dakle, Ali Ramija tražio Edin Puhala, odnos Iron Puki, odbranio je titulu VBO prvaka Evrope. Dakle, 19. pobjeda u karijeri. Zedina Puhala, evo sportski zagrljaj, juče na preskonferenciji zaista bili su onako prijateljski nastupni bez obzira na ovu borbu, ali sve čestitka Iron Pukiju, odbranio je titulu VBO prvaka Evrope, dakle Bosna i Hercegovina ima prvaka Evrope, Edin Puhala je odbranio titulu VBO prvaka. Izgleda da se obistinila jučerašnja prognoza ovog našeg Ibre je standardnog posjetioca, redovnog posjetioca ovih sportskih priredbi u gradu Sarajevu, kada je na pitanje novinara da li će odnijeti ovaj pobjednički pojas, rekao svakako da je došao po pojas. Ibro mu je dobacio, možeš odnijeti Sarajeva samo porciju ćevapa. Izgleda da će tako i biti. To je obistinilo, evo vidio smo trenutak kada je iz ugla Alija Ramija bačen peški, dakle kada je Iron Puki zaista još jedan put čestit koji odbranio titulu VBO prvaka Evrope i zaista trebamo svi biti ponosni na ovog momka. Kažem, svi znamo koliko je mnogo uložio organizaciju ovog meča. Još jedan put da ponovimo da je organizator ovog eventa Keti Box Promotion i menadžer Ređo Dedeić iz Njemačke zajedno sa Iron Puking Boxing klubom. Kažem, Iron Puki zaista odbranio titulu i ono što je jako bitno ovom titulom, dakle on je prije ovog meča bio osmi izazivač za borbu za svjetskog prvaka, sada postoji mogućnost da bude tu negdje između trećeg i petog mjesta, barem prema podacima koji smo jučer saznali na preskonferenciji. Ovo je velika pobjeda i velika stvar za bosansko-hercegovački boks, jer naša dva najbolje placirana, najbolje rangirana boksera, Damir Beljo i Edin Puhalo, koji su zaista i sjajni momci, vrsni sportisti, gaze onako sigurnim korakom i da očekivati je da ćemo u narednom vremenu imati i još bolje rezultate. Vrijedi dodati samo da su Edin Puhal, odnosno Iron Puk i Damir Beljo zaista jedini BH prvaci koji su osvajali VBO titulu prvaka Evrope. Evo sada i zvanično proglašenje pobjednika. Edin Puhalo! Edin Puhalo odbranjuje naslov prvaka Evrope, pojas ostaje u Sarajevu, pojas ostaje u Bosni i Hercegovini. Ali evo, lijepe scene na kraju, dakle, sportski zagrljaj. Volio bih da je ovaj meč potrajao duže, jer su tek bili krenuli sa žešćom razinom. Međutim, nama je najbitnije da je Puhalo pobjedio i da je pojas ostao u Bosni i Hercegovini. Evo, dakle, mi gledamo onako snimak highlights ove borbe. Zaista od samog početka Edin Puhalo imao je kontrolu ovog meča i dobar boks je bio i
zaista možda, naravno svima nam je drago što Edin ovako brzo osvojio, odnosno odbranio titulu VBA prvaka Evrope, ali za sve oni ljubitelje boksa vjerovatno bi bilo malo ljepše da ovaj duel duže potre. Jednostavno nije našao načina da se odbrani od ovih furioznih napada Edina Puhalo. I ovo je jedan pokazatelj dobre fizičke pripreme. Titulu, nadamo se da će se i ta želja ostvariti. A nama ne preostaje ništa drugo nego da se zahvalimo našim gledateljima na pažnji, da nam kažemo da nam je drago što su bili večeras sa nama. Uživajte i dalje u programu Face televizije. Vaši domaćini večeras bili su Hamid Guska, legenda BH boksa, i moje ime je Adnan Pločo. Fucking game list, fitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to.